Kada smo nedavno razgovarali, doktorka Manić, prilikom pristizanja vakcine u Dom zdravlja u našem gradu, istakli ste i govorili ste o značaju vakcinisanja stanovništva. Sada, kad imate podatke o broju vakcinisanih, da li smatrate da su vaši apeli doprli do krajnjih korisnika? Pa, evo ja da kažem da otprilike pola vakcine je dato, ali imamo još oko 1300 vakcina. Vakcinacija teče uobičajenim tokom i ja se nadam da evo i ovim putem apelujem da svi koji su pre svega hroničari, svi ljudi koji su iz rizičnih grupa dođu i prime vakcinu, jer jedina prava zaštita od gripa je vakcina protiv gripa. Koliko ukupno je do sada vakcinisano? Oko 990 naših sugrađana primilo je vakcinu i to su pre svega oni koji svake godine primaju vakcinu, to su hroničari. Da se podsjetimo ko treba da primi vakcinu, to su osobe sa hroničnim bolestima srca i pluća, znači hronična obstruktivna bolest, astma, oni koji su imali infarkt, koji imaju anginu pektoris, zatim osobe koje boluju od šećerne bolesti sa slabim imunitetom, zatim osobe koje su gojazne i svi stariji od 65 godina. Znači, to su one rizične grupe kod kojih, znači, ako se oboli, ako se dobije grip, posledice mogu da budu teške, kao što su upala pluća i može da dođe do onog fatalnog ishoda, do smrti. Pa preporučujemo, znači, da sve te osobe koje pripadaju tim rizičnim grupama dođe i prime vakcinu. I samo još reč dve, kako u praksi ide? Svom lekaru se obrati pacijent, nema tu velikih gužvi, ili tako? Tako, nema čekanja, nema velikih gužvi, svi koji imaju, znači, koji su zainteresovani da prime vakcinu, treba da se jave na šalter u ambulantama gde imaju karton, pregled će biti zakazan kod izabranog lekara, nakon pregleda lekar piše vakcinu, to je to.